DPS će razmotriti i ideju manjinske vlade kao rješenje za krizu vlasti, poručuje lider najjače opozicione partije i predsjednik države Milo Đukanović. Ipak kaže da zajedno sa svojim tradicionalnim koalicionim partnerima vide makar dva bolja rješenja. Prvi je scenarij izbor. Šta je prirodnije nego kada državna politika zapadne u ovakav ćorsokak nego organizovati privremene parlamentarne izbore. Drugo rješenje mi je politička vlada. Ako pričamo o manjinskoj vladi, potpuno jasno, to je neka vlada koja će biti na određeno vrijeme. Jer je to 6 mjeseci, 9 mjeseci, koliko je to? Ali nedovoljno će biti za ono što treba uraditi u ovoj zemlji nakon ovakve pošasti koju je doživjela tokom prethodnih 15 mjeseci. Komentarišući navode da je i dio vladajućih partija spreman da podrži manjinsku vladu ako im međunarodna zajednica garantuje da će se Đukanović povući sa čela partije i neće se kandidovati na narednim predsjedničkim izborima, lider DPS-a to odlučno negira. Nikada niko pa ni u ovom vremenu kada govorimo o predstavnicima međunarodne zajednice, nije ni pomislio tako nešto, razgovara sam. Mi takve predloge daje, prosto želim da kažem, razgovaram s pristojnim ljudima, a pristojni ljudi to ne rade. Ja ovo vidim kao taj produženi pokušaj da se nastavi sa kompromitacijom Demokratske partije socijalista. Đukanović poručuje da je riječ o špekulacijama iz domaće medijsko-političko nevladine mešetarske kuhinje. Oni bi željeli da i sjenke odlučuju ko će biti vlast u Crnoj Gori i ko će u personalnoj izvedbi biti predstavnici vlasti u Crnoj Gori. Naravno, od toga nema ništa, jer da sam se želio povinovati takvim idejima, imao sam kad tokom posljednjih 30 godina. Kao što se nikada od DPS-a neće čuti da bilo kojoj partiji bira lidera, tako ni DPS neće dozvoliti da joj ga biraju ili smjenjuju, zaključio je Đukanović.